O rock'n'rollu i u nastavku po ocjeni stručnog žirija, banjalučki bend Čarna pobjednik je najstarijeg muzičkog festivala u Evropi. 56. Zaječarske gitarijade, rekao bi čuvene Zaječarske gitarijade. Ona je održana prije 7 dana na istoku, dakle Srbije, u Zaječaru, a u finalu ovog renominarnog muzičkog događaja koji svake godine okuplja zaljubljenike u muziku i rock'n'roll, alternativnu scenu, a koji je, dakle, održan od 24. do 26. augusta. Osim Čarne nastupili su i Eho Spiritus iz Novog Sada, MK i Saso Mange iz Banja Luke, Promo Nael iz Bačkog Petrovca i David i Golijati iz Beograda. Pjevač Marko Kelečević, MK i Saso Mange iz Banja Luke, osvojio je nagradu za najbolji vokal gitarijade. Fantastične dvije nagrade i upravo David Jojić, frontman Čarne, i Marko Kelečević, pjevač benda Saso Mange, naši su gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Nam došli i prije svega čestitke. Ovo su zaista sjajne nagrade. Ja se ne sjećam ikada da se desilo da ovako sa jednog ovako dobrog velikog festivala, možda jednog i od najznačajnijih, u tom smislu dođu dvije takve nagrade u Zaječaru. Dešavale su ranijim decenijima da su dolazile nagrade u Banja Luku sa Zaječara, ali ovo je prvi put da su dvije, i za najbolji bend i za najboljeg vokala. Da, i pretpostavljam da su sada onako utisci nevjerovatni. Jesu, lijepi smo. Je li bilo iznenađenje, Marko, kad ste proglašeni najbolji? Pa jest. Jest. Mislim, svi smo mi otišli tamo da... To je takmičenje demo bendova, ali... To je bilo jedno jako lijepo druženje, naravno, pogotovo ova dva benda, Saso Mange i Čarna. Svi smo mi otešli sa nadom da osvojimo nagradu. Međutim, niko nije očekivao da će biti dvije nagrade iz Banja Luke. Momci praše dobro i zasluženo su stvarno osvojili nagradu, baš su kao švajcarski sat. Da, evo, vidjet ćemo sad dijelić toga nastupa. Doduše, telefonski je snimak, dakle snimak telefonom, ali jako dobro, pa ćemo vidjeti kako je to izgledalo. Bilo je tu dosta dobrih bendova. Biti najbolji među njima, mislim da niste u svakom slučaju očekivali. Ne, nismo očekivali definitivno. Ja sam to nekad i ranije rekao, za nas je najveći uspjeh bio i to što smo uopšte ušli u takmičarski program, jer Zaječar funkcioniše po principu, kao i većina festivala, šalju se snimci, konkuriše se za nastup, pa onda sam žiri odabere kojih će 10 da nastupi. Tako da za nas je bio sam uspjeh što smo uopšte ušli u takmičarski program, a kad su nas proglasili za pobjednike, to je već bilo... Mislim da još uvijek nismo svjesni šta se dešava. Da, ko je još bio dobar od ovih bendova koji su nastupali uglavnom iz Srbije? Pa meni su nekako zapali za oko ili za uho, kako god, sastav iz Novog Sada i iz Beograda, onako prilike jedna ozbiljna uigrana ekipa. Neki od njih su čak i svirali u Banja Luci tokom Demo Festa, tako da... Da, bilo je učesnika, dva učesnika Demo Festa. Eho Spiritus i Pera Brada, tako nekako zvao ona ekipa iz Beograda. Jeste, i ovi dječaci Pronajlo, tako bi. Da. Oni su stvarno mladi momci, ali stvarno imaju energiju, rock, funk sviraju. Da, ja sam se malo čas pitao jesam li im dobro uopće izgovorio ime. Momci, ako nastave, razgovarali smo i družili smo se sa njima i to stvarno imaju jednu budućnost baš dobro ako nastave i baš onako originalne. Marko, a pjevači, vokali i tako dalje? Kao što je bilo dobri bendova, tako je bilo dobri pjevač. To niko ne može da ospori. Ima jedna situacija, pošto su, mislim da su tada Nevjerne bebe svirali u revijalnom programu i došle do proglašenja, zovu nas kao proglašće se. Međutim, niko od nas nije očekivao, mislim, nagrad, sve je to lijepo druženje. I zvone telefoni, zvone telefoni, dolazite u backstage, dolazite u backstage. I ajde, reko, tiči, trči, stiži na vrijeme, jer svi su se bendovi skupili da dobiju informaciju. Niko nije sad očekivao to što se desilo. Tako da i super bendova i super pjevača. Da, ajde da malo predstavite svoje bendove. Mislim da puno ljudi zapravo ne zna ni za Čarnu, ni za Saso Mange. Zvučni nazivi, ali evo...
Pa, Čarna već existira i postoji više od 10 godina, tačno. Datum je 2009. septembar, datum osnivanja, ali u tim nekim prvim godinama nismo se nešto pretjerano aktivno bavili ni autorskim radom, pa ni kaverima na kraju krajeva. Neke prave stvari se za nas počele dešavati od 2012. na 13. i tad smo mi bili na Zaječaru, a međutim izgubili smo u finalu, tako da sad smo se vratili. Dolazilo je tu do promjena u sastavima, neki ljudi su odlazili, neki su dolazili, nešto, ali čini mi se da neke prave stvari vezano za Čarnu su tek od 17. i 18. krenuli. Tad smo se maksimalno posvetili autorskom radu, stvaramo isključivo naše pjesme, sviramo isključivo naše pjesme, na srpskom su jeziku, tako da ide to nekom uzlaznom putanjom. Da, sjajno. A sad su Mange? Odličan naziv. Naziv je slučajno pao, baš maltene u vožnji auta i odmah grupa pisanje, može li taj... Što zapravo znači Marko Saso Mange? Često mi to čujemo Saso Mange, ali... Pa mislim da je to romska riječ. Jeste romski jezik, ali evo ja ne znam. Daj svega, daj svačega. A, to je. Samo ne sviramo, sviramo rock'n'roll. Da, dobro. Pa to je bend koji je nastao prije 3 godine. Nastao je kao cover bend, momci su također iz Banja Luke. Međutim, pod istim imenom smo se prijavili, samo smo dodali prefiks MK jer su to moje autorske stvari. Mi smo isključivo cover band, ali sviramo i moje autorske stvari. Tako smo se prijavili, MK je inicijal mog imena Marko Kelečić i Saso Mange. Tu su 5 momaka jako finih. Ja ih moram predstaviti. Da, ba naravno, izvoli. To su Igo Stanković na gitari, Damir Marjanović, mislim, tu Šaba, stari bubnjar, banjalučki naš, Aleksandar Vlesavljević i Dušan Pokrajčić je sa nama u ekipi i baš jedna zdrava energija, zdrava ekipa ljudi i svako radi, naravno, svoj posao, baš bomba. Tako da smo se prijavili s ove 2 pjesme. U stvari, ja sam se prijavio 2018. godine na Zaječarsku gitarijadu gdje smo prošli, ali zbog obaveza nisam mogli da idemo. I onda smo ove godine prošli, sva sreća, prošli su i dečki i nezaboravno jedno iskustvo. Prošli i donijeli 2 značajne nagrade u Banja Luku i sada uvijek ove nagrade ovako kada se dese, pogotovo kada su tako iznenadne, tjeraju na neki dalji rad, vode prema nekim daljim koracima. E sad... Na neki način vas to i obavezuje pomalo, pa da. Ali lijepa je to obaveza. Da, upravo to. Nekako čini mi se da je sad stvarno veća odgovornost na nama. Na svu sreću i prije odlaska u Zaječar mi smo snimili već 2 pjesme zajedno sa masterima i izašli su iz studija. Treća je trenutno u fazi razvoja, tako da imamo tog nekog materijala sad da uhvatimo ovaj talas koji trenutno nosi poslije Zaječara. Dakle, ubrzo će biti ekranizacije tih pjesama i nastavljamo dalje. Mi već sada najavljujemo, nekako, pošto je Čarna je bila pobjednik banjalučke gitarijade, ok, to smo na domaćem terenu uzeli, sad smo uzeli Zaječar, e sad naredna je 15. septembra u Mostaru gitarijada. Hvali ta treća kruna i onda bilo to. Ali ono što očekujemo su spotovi koje možemo evo pustiti i na televiziji. Rekli ste, već ste snimali nešto, šta je sa Saso Mange? Snima se, da. Već par spotova postoji. Jedan je već gotov, trebao bi izaći krajem godine. I jedan je u fazi rada. A 4 pjesme su gotove. E, dobro. Kada budu spotovi, opet nam dolazite. Međutim, do tada, sad znam, s obzirom da ste pobjednici Zaječarske gitarijade, da vjerovatno dolaze pozivi sa drugih, ajde da tako kažem, festivala i da sad kreće jedan onako prilično buran festivalski život. Nekako sad je krenulo. Mislim, bend kad se osnuje još dok je u toj fazi demo benda, uvijek je ta neka borba kako doći do svirke, kako se nekom predstaviti. Obično ono ko bude nepoznati, ne zove niko. Sad nekako poslije Zaječara sastižu poziv Beograd, Novi Sad, Drvar. Konstantno ljudi zovu da dogovorimo neki nastup. Sjajno. Vi također? Pa, mislim da su više oni. Pa dobro, ipak su oni pobjednici, mislim, jedne gitarijade, ali evo njima ide Mostar. Šta je vam sljedeće? Pa, izbacivanje spota. Vidjet ćemo dogodne, možda Demo Fest ili možda još koji ne znam šta će biti od festivala. A dogovorili smo da idemo nazad u Zaječar. Da, idemo nazad u Zaječar jer definitivno momci će nastupati kao revijalni bend.
pa smo dogovorili da ćemo i iduće godine otići zajedno, da to ipak ponovimo još jednom. Sjajno. Ja vam još jednom čestitam najljepše što Hvala ste puno. Bili ovdje Hvala. Sa nama, što ste predstavili svoje bendove. Ja se sada, evo, nadam da i nekim novim, da tako kažem, stvarima, da ne kažem pobjedama, ali što da ne, s obzirom da ste, evo, pokazali se kao jako dobri na jednoj od možda i najznačajnijih gitarijada, pa i u Evropi. Da, definitivno. Mislim, da. 56 godina nešto traje, to mora nešto da znači. Da. Prije ovog razgovora smo pričali o našoj muzičkoj produkciji, promovisali jedan lijep spot, naravno radi se o umjetničkoj muzici. Pa evo razmišljanje, zašto ne i za muzičku produkciju RTRS-a da nešto uradi? Vrlo rado. Što da ne? Hvala vam puno.